Telefon dežurne službe javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija je 022 560 842. Javno komunalno preduzeće Ingas neće raditi 1., 2. i 3. januara. Telefon dežurne ekipe je 064 19 933 02. A što se tiče javno-komunalnog preduzeća Komunalac, na poleđini računa za smeće nalazi se raspored odnošenja PET ambalaže i papira za period do marta 2010. godine. Smeće koje je po rasporedu trebalo da bude odneto 1. januara, bit će odneto 8. januara. Iz zgrada kolektivnog stanovanja smeće će biti redovno odnošeno. Sve dežurne ekipe Komunalca, Zelenilo i Čistoća funkcionisaće po redovnom planu. Pogrebna služba radit će redovno za vreme praznika. Parking služba Direkcije za izgradnju neće raditi 1. i 2. januara. Dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović ima dežurstva 1. i 2. januara i to pedijatrija od 7 do 14 sati, opšta praksa također od 7 do 14, stomatologija od 7 do 13 i apoteka u Inđiji od 8 do 15 sati, opšta praksa u Beški, podela terapije na terenu od 7 do 12, podela terapije u ambulanti od 8 do 12 sati. Hitna, punkt Inđija, dodatna ekipa za novogodišnju noć, radit će 31.12. od 19 do 7 sati ujutru narednog dana. Služba kućne nege Inđija, podela terapije na terenu, radi od 7 do 19 sati.